Ambasador Sjedinjenih američkih država Kyle Scott razgovarao je sa predsjednikom SDA Sandžaka Sulejmanom Ugljaninom o aktualnoj političkoj situaciji u Srbiji i Sandžaku, statusu i položaju bošnjačkog naroda, statusu Sandžaka, ali i o mnogim drugim temama poput tek završenih predsjedničkih izbora, saradnje sa SDP-om, ali i o posjeti delegacije SDA Hašimu Tačiju. Ekonomski razvoj Sandžaka, evropski način integracije Srbije, pravna sigurnost, jednakost pred zakonom, tržišna ekonomija i efikasna privreda neki su od najvažnijih ciljeva SDA Sandžaka, koji su predstavljeni ambasadoru Sjedinjenih američkih država, stoji u saopštenju ove stranke. U tom smislu su autoput kroz Sandžak, regionalni putevi prema Tutinu i Sjenici, te zaobilaznica oko Novog Pazara, neki od projekata koji su od izuzetne važnosti kao preduslov za razvoj ovog kraja, otvaranje novih radnih mesta i sprečavanje odlaska mladih u inostranstvo. Ugljanin je na sastanku podvukao da status Bošnjaka kao ni status Sandžaka još uvek nije rešen, te da u uslovima kakvi danas vladaju preti velika opasnost da Bošnjaci nestanu kao narod sa ovih prostora. Također je istaknuto, stoji u saopštenju, da problemi na Balkanu i dalje postoje i da se sa tim u vezi mora nastaviti međunarodna konferencija o bivšoj Jugoslaviji po usvojenim principima Badinterove komisije. Ambasador Scott je zamoljen da američkoj administraciji i drugim međunarodnim organizacijama prenese zahtev i potrebu za nastavkom konferencije bivšoj Jugoslaviji, kojom je predviđen specijalni status za Sandžak kao najefikasnije trajno rešenje za političku egzistenciju Bošnjaka. Predsjednik SDA Sandžaka je, stoji u saopštenju, podvukao da su za Bošnjake u Srbiji od posebnog značaja delotvorno učešće Bošnjaka u javnom životu u sandžačkim opštinama u skladu sa nacionalnom strukturom stanovništva. Nastavak realizacije manjinskog akcijnog plana za poglavlje 23 i 24 o pristupanju Srbije i Evropskoj uniji i omogućavanje manjinama da aktivno i delotvorno učestvuju u izradi novog manjinskog zakona.